multimedijalni web portal radiobjelopolje.me. Poštovani slušalci, dobar dan i dobrodošli u ovo nedeljno izdanje emisije Tajne zdravlja. 2004. godine u Crnoj Gori je započeta reforma zdravstvenog sistema kada je donesen zakon o zdravstvenoj zaštiti kao bazični dokument u toj oblasti. Jedna od važnih smjernica koja je njime profilisana bila je uvođenje porodične medicine u sistem zdravlja građana. Tada je svaki građanin po sopstvenom nahođenju i afinitetima imao mogućnost da izabere svog doktora koji će voditi računa o njegovom zdravlju i pratiti njegovo liječenje. Je li porodična medicina zaživjela u zdravstvenom sistemu u Crne Gore i da li je posao izabranog ljekara prepisivanje terapije i upućivanje pacijenta na specijalističke preglede ili je ipak specijalista porodične medicine mnogo više od toga? To su samo neka od pitanja za mog današnjeg gosta. On je dr. Admir Hasić, specijalizant porodične medicine. Doktore, dobar dan i hvala vam što ste našli vremena da dođete u naš studio. Dobar dan, hvala na pozivu i hvala što ste mi dali priliku da pričamo o temi koja, čini mi se, kod nas nije na zadovoljavajućem nivou. Slažete li se da većina građana zaista poistovjećuje izabranog ljekara samo sa nekim koji spisuje upute ili prepisuje terapiju? Da bismo, dakle, otklonili takve zablude, kako bismo definisali porodičnu medicinu i koji su njene oblasti rada? Nažalost, tako je, ali ću ja u današnjem razgovoru pokušati da to demantujem. Porodična medicina je posebna klinička specijalizacija, to je mjesto prvog susreta pacijenta sa sistemom zdravstvene zaštite. Njen cilj je pružiti sveobuhvatnu zdravstvenu zaštitu svim članovima porodice. Orijentisana prema pacijentu, teži uspostavljanje jednog bliskog odnosa između pacijenta i ljekara. Na taj način ljekar porodične medicine ima uvid u genetiku porodice koju prati. Porodični lekar svakodnevno u svom radu, kako u ambulanti, tako i u kućnim uslovima, ima kontakt sa svojim pacijentima. Vrši dijagnostiku, vrši liječenje, rehabilitaciju, eventualno palijativnu njegu, kao i uspostavlja kontakt sa drugim specijalistima drugih grana medicine. Svojim jedinstvenom pozicijom u zdravstvenom sistemu porodična medicina predstavlja most, odnosno vezu između čisto kliničkih grana medicine i sistema javnog zdravstva. Pa zbog čega se onda nametnulo takvo mišljenje, evo da govorimo kao o izabranom doktoru koji je samo neko ko prepisuje terapiju? Je li znači li to da koncept porodične medicine nije zaživio na pravi način? Pa u opisu našeg posla jedan zadatak jeste propisivanje terapije, ali to je samo jedan onako vrlo mali i lagani dio posla. Pripreme za reformu zdravstva u sistemu Republike Crne Gore su počele 2002. 2004. je usvojen zakon o zdravstvenoj zaštiti, koji predstavlja jedan bazični dokument i jedna od njegovih bitnijih karakteristika jedna od njegovih bitnih smjernica jeste što je u njemu uveden sistem porodične medicine. Od 2007. godine na medicinskom fakultetu na 4. i 5. godini jeste uveden predmet porodična medicina sa zaista velikim fondom časova, oko 30 časova nedeljno. E sad, porodična medicina jeste jedan relativno mlad koncept kod nas u Crnoj Gori koji se još uvijek nadograđuje. E sad, neka razvijena društva su već prepoznala benefite tog sistema, što u Crnoj Gori, nažalost, još uvijek nije tako, a jedan od razloga jeste definitivno manjak ljekara na primarnom nivou, odnosno manjak mladih kolega koji radi u primarnoj zdravstvenoj zaštiti. Pa, pomenuli ste da je ovaj koncept porodične medicine zaživio, pretpostavljam, u mnogim savremenim evropskim zemljama, dakle mnogo bogatijim. Pretpostavljam da su se i reformatori crnogorskog zdravstva možda vodili tim pozitivnim praksama i iskustvima u tim evropskim zemljama kao jedan način da se unaprijedi i podigne na viši nivo primarna zdravstvena zaštita. Ima sigurno vremena, mada trebalo je već i za ovih 15 godina da se daju i da se dobiju i neki pozitivni rezultati. Ima li možda pomaka u tom pravcu kod nas?
Apsolutno, apsolutno da. Sigurno su inicijatori ovog sistema vođeni pozitivnim iskustvima iz okruženja, iz nekih razvijenih država sve to pokrenuli, međutim to kod nas ide nekim svojim tokom za sada. Nije to na baš najzadovoljavajući način, ali ide i mislim da se benefiti već osjećaju kako sistem, tako i pacijenti. Tako i mi ljekari. Da, ono je bilo predviđeno da pacijent, svaki građanin, dakle po svom nahođenju izabere ljekara koji će ga pratiti, koji će ga liječiti, ne samo njega, već i članove svoje porodice. I ako se ne varam, po 7000, koliko je pacijenata ili mnogo manje pacijenata je moglo da dođe na jednog ljekara? Koliko ste vi tada, koliko vi evo, lično imate pacijenata? Svaki ljekar, izabrani ljekar, porodični ljekar može imati maksimalno 2000 pacijenata. To je jedna onako ozbiljna brojka, jedan dosta veliki broj pacijenata. Jedan ljekar kroz duži period prati sve te pacijente, vrši njihove preglede, pisanje terapije, liječenje. To je zaista veliki broj pacijenata, ali sve to diktira manjak ljekara koji je na tom primarnom nivou. Ja moram da priznam zaista da možda su na seoskom području stanovnici u nekoj nezavidnoj situaciji, upravo iz razloga što se često mijenjaju izabrani doktori u tim seoskim ambulantama, a oni nemaju, dakle, mogućnost izaberu jednog ljekara, a već možda poslije kroz godinu, dvije u tu ambulantu dođe drugi ljekar, pa nekako na pravi način ne zaživi taj koncept porodične medicine i ne uspijevate, možda se tako brzo smjene, da se ne uspostavi ta neka bliska veza i taj neki odnos pacijent-ljekar. Pa upravu ste, zaista, kao što sam već rekao, cilj porodične medicine jeste da uspostavi onaj blizak kontakt, osjećaj povjerenja između ljekara i pacijenta. Što se tiče seoskih ambulanti, mi u Domu zdravlja Bijelo Polje definitivno nemamo dovoljan broj specijalista porodične medicine. Dok god taj broj ne bude dovoljan, bit će takva situacija. Dakle, svršeni student sa fakulteta dođe, počne da radi kao izabrani ljekar sve do specijalizacije. Kada na specijalizaciju njega zamijeni drugi, pa treći, sve tako. Znači, možemo da govorimo o istom pojmu porodični ljekar i izabrani ljekar i tako. Da. Kako su vaše iskustva? Vi ste kao mladi svršeni ljekar opšte prakse, eto, započeli, dakle, ovaj koncept, u stvari bili ste u tom sistemu i kako su vaša iskustva sa pacijentima? Vi ste radili također u jednoj seoskoj ambulanti i mogu zaista da ne pretjeram, znam iz iskustva da je mnogim pacijentima bilo žao kada ste vi trebali da napustite tu ambulantu, da pređete, u stvari da pođete na specijalizaciju, jer ste uspjeli za to vrijeme da baš onako uspostavite jedan kvalitetan odnos, da upoznate socijalnu anamnezu i tu porodičnu anamnezu svakog pojedinca, da upoznate bolesti i zdravstveni karton svakog pacijenta, možda bolesti od kojih su obolijevali članovi te porodice i lako vam je možda bilo i da uspostavljate i neku dijagnozu i da dalje pratite zdravstveno stanje. Pa to je zapravo i cilj ovog koncepta porodične medicine. Da vi kroz duži vremenski period vodite određenu grupu ljudi koje ćete blisko upoznati, znaćete sve o njihovim bolestima, o njihovoj genetici, o njihovom nasljedstvu. Izabrani doktor, odnosno porodični doktor je prije svega ljekar, ali i psiholog, vi ste tu za sve njihove probleme, za sve njihove strahove koje imaju. Pa možda i ono što se ne tiče domena, što nije u domenu medicine, možda ipak uspijevate da saznate od pacijenata da on se na neki način i povjere, a to je također jako važno. Da, upravo tako. Kada pacijenti steknu povjerenje, onaj blizak odnos između pacijenta i ljekara, onda dođe već i onda saznate sve od njima. Sve saznate od njima. Može li jedan izabrani doktor, evo kažete da je 2000 pacijenata na jednog doktora, može li zaista da onako se na pravi način posveti svakom od tih pacijenata i da ih upozna upravo ovako kako ste vi kazali, znači tu porodičnu anamnezu i njegov zdravstveni karton i zdravstveno stanje, možete li da se posvetite?
Pa to je zaista veliki broj, 2000 pacijenta je zaista veliki broj, ali jednostavno u svom radu moramo da nađemo vremena, moramo da nađemo mogućnosti da se posvetimo svim tim pacijentima. Kada on uđe u ambulantu izabran doktora, on očekuje maksimalnu posvećenost, maksimalnu pažnju. To je nešto što moramo da mu priuštimo. Vi kad sretete pacijenta izvan ambulante u kojoj se liječi, izvan ordinacije, zaista se trudite da pomognete, pa evo i recimo i ako na nivou bolnice gdje ste možda angažovani sad ili domu zdravlja, trudite se da im pomognete na pravi način i da ih uputite na pravi način i na onu adresu na koju bi trebalo. Svakako, koliko mogu, koliko mogućnosti dozvoljavaju, svakako. Sigurno sam da tako funkcionišu i vaše kolege. Da, apsolutno. Doktore, da li se vi kao specijalizant porodične medicine, u stvari da li je vaša specijalizacija prepoznata na pravi način ili ste možda na nekom nivou zapostavljeni u odnosu i inferiorni u odnosu na specijalizante i na doktore drugih specijalnosti? Jeste li u tom rangu sa, recimo, nekom drugom specijalizacijom? Pa znate kako, porodična medicina dugo vremena nije imala onaj status koji zaslužuje, ali sa reformom zdravstvenog sistema porodični ljekar jeste dobio ono centralno mesto u primarnoj zdravstvenoj zaštiti, znači centralna figura, pokretač svega. Kada pacijent ima neki zdravstveni problem, prva osoba koja se javi to je izabrani doktor, znači specijalista opšte ili porodične medicine. Dakle, izabrani ljekar, specijalista porodične medicine, centralna figura primarne zdravstvene zaštite, čuvar kapije zdravstvenog sistema. Jesmo li na nivou sa drugim specijalistima ili ne? Šta se vama čini iskreno ovako? Da li vi i vaše kolege doživljavate možda ipak isti tretman i da vas drugačije isto tretiraju kao recimo nekog specijalistu, evo da ne pominjemo koje drugog, ali neke druge specijalnosti? Pa znate kako, poslednjih meseci u jeku ove pandemije svedoci smo koliki teret trpe izabrani doktori i zapravo koliki obim posla obavlja. Ako vam kažem da mi u jednoj smjeni našoj za jednu smjenu pregledamo po 50, 60, 70 pacijenata, onda mi je dovoljno jasno koliki teret trpimo i koliki je u stvari značaj izabranih doktora. Mislim da polako i pacijenti svi prepoznaju taj značaj izabranog doktora i mislim da će to u narednom periodu biti sve na većem nivou. Znači, uloga porodičnih ljekara je, dakle, i u prevenciji mnogih bolesti, dijagnostikovanju, liječenju različitih medicinskih problema i sigurno da mnogo zdravstvenih problema može biti završeno na nivou tog primarnog nivoa, dakle na nivou izabranog doktora, bez potrebe da se upućuje drugim specijalistima, i tako? Da. 80 do 85% ukupno zdravstvenih problema treba se riješiti na nivou primarne zdravstvene zaštite, odnosno na nivou izabranog doktora. Specijalista porodične medicine ne prati samo bolesne pacijente. Veliki broj zdravih ljudi se javlja izabranom doktoru. Zašto? Zbog preventivnih pregleda. Recimo, djeca se javljaju pedijatru zbog praćenja težine, rasta i razvoja kukova, razvoja zuba. Kod izabranih doktora za odrasle, pacijenti se javljaju prije svega zbog redovnih godišnjih pregleda, gdje se radi laboratorija, gdje se rade određena snimanja. I ono što je jako bitno jeste da izabrani doktor, njegove ingerencije su i u vakcinaciji stanovništva, dakle vakcinaciji zdravog stanovništva, kada epidemiološke mjere to nalažu. Pogotovo je važno i kad su u pitanju hronične nezarazne bolesti, jer uglavnom mnogi pacijenti, evo recimo koji imaju problem sa krvnim pritiskom, sa dijabetesom, sa nekim drugim nezaraznim hroničnim bolestima koje su nezarazne, a kojih je sve više u posljednje vrijeme. Dakle, dovoljno je da dođu kod izabranog ljekara i na vašem nivou mogu da završi, jedino je to, ne daj Bože, ako nisu u pitanju neke komplikacije. Apsolutno da. Mi u sklopu našeg posla jedan veliki dio vremena posvećujemo preventivi. Dakle, imamo za određenu populaciju ljudi, recimo ljude stare 65 godina, imamo redovne jednogodišnje preglede, za žene redovne preglede.
u sklopu kojih mi odradimo određene analize. Pacijenti se naravno u poslednje vreme sve više i više javljaju sa tim zahtjevima i to je jedan veliki dio naše posla, dakle preventiva. Da, u poslednje vrijeme, pogotovo u Domu zdravlja, dosta je i screening programa koji se obavljaju uglavnom na tom nivou. Dakle, porodični ljekar je u obavezi da možda organizuje te screening preglede i naravno to je jedan od načina da se preveniraju mnoge opasne bolesti. Da, upravo ste. Nažalost, zbog trenutne situacije, i to je malo izgubilo na značaju, ali nadam se kad se sve ova situacija smiri da će sve to vratiti u prethodno stanje. Doktor, evo, situacija je zaista takva kakva jeste, nimalo ružičasta, naprotiv, izgleda da nismo ni svjesni koliko je situacija sa pandemijom koronavirusa uzela maha. Evo, pričat ćemo u našoj opštini. Sigurno da ima mnogo više i oboljelih i zaraženih i dakle pozitivnih i onih koji su u kontaktu, nego što to zvanične brojke pokazuju. Da, upravo tako. Broj oboljelih, odnosno broj zaraženih je zaista veliki. Stanje nije ni malo prijatno. Mi se trudimo maksimalno koliko možemo da tim ljudima pomognemo, da ukažemo pomoć, da damo savjet. Vi ste i vaše kolege, dakle, u COVID ambulanti, u stvari niste svakodnevno, ali svi ste angažovani od izabranih ljekara. Da. Kako funkcioniše COVID ambulanta? COVID ambulanta u sklopu Doma zdravlja radi svakim danom od 7 do 21 čas. Radi jedan ljekar u smjeni i dva tehničara, dovoljno da pacijent dođe, da se javi gdje će biti pregledan. Dobit će upute za laboratorijske analize, za RTG snimke, dobit će terapiju. Ukoliko njegovo stanje je takvo da zahtjeva veće nivoje liječenja, bit će upućen na sekundarni nivo. Kažete, tokom jedne smjene po 60 pacijenata. Da, tokom jedne smjene bude 50, 60, 70 pacijenata. To je zaista veliki. Zaista to veliki. Je svakog dana u prosjeku situacija takva. Možete li izdržati, ako znamo zaista da nema dovoljno neizabranih ljekara, nema dovoljno ljekara uopšte, možete li se boriti sa svim tim? Pa borimo se, za sada uspijemo. Vidjet ćemo kako će biti u narednom periodu. Ono što je jako bitno jeste da pored te COVID ambulante mi imamo i drugi dio posla, dakle imamo pacijente koji zahtijevaju našu brigu, a da nisu COVID pozitivni. Za sada se trudimo, uspijemo, vidjet ćemo kako će biti u narednom periodu. Možete li da se posvetite pacijentima koji nisu COVID pozitivni i da li oni zaista na pravi način dobijaju tu zdravstvenu njegu i zdravstvenu uslugu koja im i pripada i koju i očekuju, ili su, kao što je slučaj i u bolnici, recimo negdje stavljeni po strani svi oni pacijenti koji imaju zdravstvenih problema, ali nisu COVID pozitivni, dakle oni nisu sad prioritet? Pa sve ono što zahtjeva hitnu intervenciju, neodložnu, pacijenti će dobiti. Sve ono što može da se odloži za neki naredni period, nažalost, za sada odloženo. Takvi su uslovi kapaciteta. Kako prihvataju to pacijenti? Da li reaguju ili možda su i oni svjesni, pa i oni radije ostaju svojim kućama i kontaktiraju telefonom izabranog ljekara? Pa u početku je bilo malo negodovanje, međutim u poslednje vrijeme zaista shvataju ozbiljno situacije, sve više tih telefonskih kontakata gdje oni zakažu pregled, trude se da što manje dolaze osim baš kad je neophodno, tako da imamo razumijevanje od strane pacijenata u posljednje vrijeme. Doktor, evo da otkrijemo, mada uglavnom i koristimo priliku da pričamo o toj nekoj proceduri, ali da kažemo kako je procedura kada neko ima potrebu da dođe u dom zdravlja iz nekog razloga, recimo, ili ako osjeća neke simptome koji mu liče možda na COVID ili iz nekog drugog razloga. Dakle, ako je u pitanju simptomatologija kao što je COVID, simptomi COVID-a, kako je procedura da dođu u COVID ambulantu? Pa ono što je bitno jeste da pacijenti pozovu u COVID ambulantu. Znači, obavezno je prije svega da vas kontaktiraju telefonom, je li tako? Pa poželjno bi bilo da nas kontaktiraju telefonom. Obično oni pozovu ili dođu u COVID ambulantu, gdje budu pregledani od strane ljekara, izmjerena saturacija, ljekar procjeni kako je stanje pacijenta,
da li je neophodno pacijentu raditi laboratorijske analize, da li je neophodno raditi RTG pluća, nakon toga se opet sa svim tim analizama vrati kod ljekara koji propiše terapiju ukoliko je stanje takvo da prelazi ingerenciju izabranog doktora, odnosno ljekara u ambulanti, on će biti upućen specijalistu u bolnici, to je to. Ako članovi jedne porodice, a njih je možda više, 3 ili 4, svi imaju simptome COVID-19, da li tretirate i testirate svakog ponaosob ili je dovoljno da se testira samo jedan od članova porodice i da se prepostavi, ako je recimo ovaj pozitivan, da su i ostali pozitivni? Mi ćemo pregledati i tretirati sve pacijente koji nam se jave i koji imaju potrebu za tim. Epidemiološka služba testira obično pacijente koji imaju simptome COVID-a, lakše ili srednje teške ili teške pacijente, ne testiraju se baš svi jer bi to zaista bio jako veliki broj pacijenata. Sistem ne bi mogao da izdrži. Aktualno ovih dana i vakcinacija protiv gripa, je li završena vakcinacija ili još ima onih koji bi da se vakcinišu protiv sezonskog gripa? Ove godine stvarno interesovanje za vakcinu je jako veliko. Mi smo od instituta dobili određeni broj vakcina, koji je zaista veliki broj vakcina. Koliko? Imate li taj podatak, recimo, koliko je dosad građana primilo vakcinu? Pa nemam taj podatak, ali znam da je odnosno na prethodne godine poručeno skoro 30% više vakcina. I mislim da su skoro sve vakcine potrošene, da je interesovanje zaista jako veliko. Za razliku od vakcinacije protiv COVID-19, evo, u prilici smo da slušamo da ima dosta otpora građana prema toj vakcini, kada je u pitanju vakcinacije protiv sezonskog gripa, na sreću nije takva situacija. Tog otpora nema ili vrlo mali, zaista vrlo mali. Pacijenti se javljaju sa željom da budu vakcinisani. Mislite li da je jedan od razloga i ovakva epidemiološka situacija da računaju građani, ako se vakcinišu protiv sezonskog gripa, da će na neki način steći imunitet i zaštititi se i od koronavirusa? Da, siguran sam da je jedan od razloga upravo to što ste rekli. Vakcinacija dalje traje, tako? Da, vakcinacija dalje traje. Dovoljno da pacijent dođe kod svog izabranog doktora. Opet pričamo, dakle, je taj prvi korak, izabrani doktor je nezamjenjiv. Apsolutno nezamjenjiv. Dovoljno da pacijent dođe kod izabranog doktora, da se javi sa željom da primi vakcinu, gdje će biti pregledan od strane ljekara, utvrđeno da li ima kontraindikacija za vakcinu, koliko nema, on će dobiti vakcinu. Iako uvijek govorimo kome se preporučuje, nije na odmet još jednom da podsjetimo ko bi trebalo da primi vakcinu protiv sezonskog gripa. Vakcinu protiv sezonskog gripa bi trebalo da prime sve osobe starije od 65 godina, kao i mlađe osobe sa određenim hroničnim bolestima koje mogu dovesti do ugrožavanja njihovog zdravlja. Dakle, osobe sa dijabetesom, osobe sa hipertenzijom, osobe sa malignim bolestima. Djeci? Djeci, apsolutno. Do kojeg uzrasta ili... Pa, ne, do 6. godine djeca, iznad, od 6. godine ili... Ne, mogu da prime i sva djeca, iznad 6 mjeseci. I naravno, zdravstvenim radnicima se posebno... Nisam zaboravio, jeste li se vi vakcinisali? Jesam, zdravstvene radnike sam zaboravio. Trenutno, zadnji dan je bila akcija, zaista, maksimalna akcija se zdravstvenim radnicima motivišu da se što više vakcinišu i mislim da se u velikom broju vakcinisali. Ako prifali vakcina, imate li obećanje da ćete dobiti još doza, dakle da će svi oni koji budu htjeli da se vakcinišu imati mogućnost da se vakcinišu? Pa management svakodnevno šalje zahtjev institutu, e sad u sklopu tih mogućnosti mi ćemo dobiti vjerojatno još određeni broj vakcina. Koliki je ta broj vakcina, ne znam. Vrši se u svim ambulantama sad i seoskim, dakle apsolutno, da, u svim. U svih 13 seoskih ambulanti kao i u domu zdravlja. Doktore, evo uglavnom čujemo od vas koliko je važna uloga porodičnog ljekara u tom sistemu zdravstva. Kazali ste da je to centralna figura, dakle da prva osoba na koju je upućen građanin ili pacijent koji ima određenih zdravstvenih problema. Imate li vi nekih zamjerki i možete li se pohvaliti, dakle, uslovima u kojima radite? Šta je to što biste možda zamjerili i što bi trebalo otkloniti da bi ovaj koncept porodičnog ljekara još više zaživio i upravo
dao mu efekte zbog kojih je i uveden. Pa uslovi su takvi kakvi jesu. Nisu loši uslovi za rad, međutim tu ima dosta drugih problema. Recimo, na svakog izabranog ljekara dođe 1000 pacijenata. To je zaista veliki broj. E sad, da bi se taj broj smanjio, potreban je veći broj ljekara, koji trenutno nema. Dakle, jedan od razloga jeste i mali broj ljekara koji radi na primarnom nivou. Druga stvar, ja kao neko koji je radio 4 godine na udaljenim ambulantama u ruralnom području, zaista sam upoznan s problemima koji postoje u tim ambulantama. To su ambulante koje su dosta udaljene od grada, sat, vremena i više, i vi ne možete stalno biti u toj ambulanti. Dakle, ne možete obezbijediti cjelodnevno prisustvo medicinske ekipe u toj ambulanti. Uslovi sigurno nisu uvijek adekvatni, da. S obzirom da su u pitanju i seoske ambulante. Apsolutno. Od zimskih uslova gdje prilazni putevi nekada nisu dobri. Recimo, objekti u kojima se nalaze te ambulante su dosta stari. Možda im nedostaje i voda, nekad imate problema i sa strujom. Apsolutno, da, strujom, interneta, bez koga mi ne možemo da radimo. Sve su to problemi na koje nalazimo u svakodnevnom radu. Međutim, na svu sreću, opština Bijelopolje zaista prepoznala sve te probleme i kontinuirano pokušava da poboljša uslove rada u tim ambulantama. Evo, recimo, ove godine je uložena zaista ozbiljan novac u rekonstrukciju svih 13 terenskih ambulanti, tako da se nadam da će uslovi biti poboljšani kako za nas koji radimo tu, tako i za pacijente koji dolaze u ambulanti. Da, svakako, što su bolji uslovi rada, to su bolji i rezultati i efekti. I zadovoljstvo i nas kao radnika i pacijenata je zaista veće. Jedno često je jedan izabrani ljekar, recimo, u prilici da pokriva dvije ambulante, da. Možda čak i više, ali mislim u prosjeku po dvije seoske ambulante ili tako. Pa jeste, tako i to je jedan od problema na koji nailazimo, ali eto, trudimo se da organizujemo taj rad na najkvalitetniji način koliko možemo. I da ne trpe pacijenti. Da ne trpe pacijenti, apsolutno. Kako uspostaviti, kako njegovati taj odnos pacijent-ljekar, o čemu treba voditi računa? Pa tu obično u ruralnim ambulantama je obično starija populacija ljudi. Dakle, pacijenti su stariji, pacijenti koji zahtijevaju znatno veću pažnju. Pacijenti koji nekada iz nekog razloga ne mogu sami doći u ambulantu. Mi smo tada prinuđeni da pođemo kod njih, na pregled. Druga stvar, pored toga što oni dobiju pregled u toj ambulanti, da bi imali kvalitetnu zdravstvenu zaštitu, oni moraju poći do grada, da uzmu lijekove u apoteci, da se urade određene analize, da se urade određena snimanja. Sve su to problemi na koje nailaze stanovnici tih područja. Evo, kažete da uglavnom na seoskom području stanovništvo uglavnom je stariji su vaši pacijenti i sigurno da je i možda su i zdravstveni problemi sa kojima se izabrani ljekar na seoskom području susreće drugačije od onih sa kojima se, recimo, susreću izabrani ljekari koji rade u domu zdravlja ili u nekoj gradskoj ambulanti. U pravu ste. Imamo dosta, veliki broj pacijenata sa hroničnim bolestima, dakle bolestima koje oni imaju dugi niz godina, ima dosta teških pacijenata koji zahtijevaju zaista ozbiljnu pažnju, ozbiljnu njegu, ali eto, trudimo se maksimalno koliko to mogućnosti dozvoljavaju. I imate li, u stvari, kakva je, mada vi ne možete o tome govoriti, ali kakva je intencija menadžmenta, da li treba povećavati broj specijalista porodične medicine, ili to negdje možda pravi korak i pravi put kojim treba težiti, da bude što više ljekara porodične medicine, jer ako se više uloži u primarnu zdravstvenu zaštitu, da će manje biti posla za one na sekundarnom ili tercijalnom nivou. Znate kako, izabrani ljekar je u stvari čuvar kapije zdravstvenog sistema. Iskustva razvijenih društava su takva da razvijena primarna zdravstvena zaštita, gdje je nosilac izabrani doktor, pomažu da sistem bude efikasniji, da bude pristupačniji, da bude na kraju finansijski jeftiniji. Svakako da menadžment razmišlja u tom pravcu. Mi trenutno imamo 4 ljekara na specijalizaciji iz porodične medicine. Još 2 ljekara su došla do ispita, specijalističkog ispita, to je 6 novih ljekara koji će
početi radi u domu zdravlja, vjerojatno će naravno periodu biti tako. Isto je specijalizacija tako 4 godine. 4 godine, da. Je li zahtjevna, je li naporan radi? Pa jeste, specijalizacija iz porodične medicine je zaista specifična i posebna. Vi veliki dio svog staža morate provesti na različitim odjeljenjima. Od internog hirurgije, pedijatrije, gdje. Dakle, morate obići sve one oblasti kojima ćete se baviti kasnije u svom samostalnom radu. Znači, sve segmente zdravstvenog sistema, za razliku možda od drugih ljekara, da. Drugih specijalnosti koji su usko specijalizovani i provode vrijeme na onoj specijalizaciji, u stvari u onom segmentu zašto se specijaliziraju. A vi onda morate, dakle, da sve te segmente jednog zdravstvenog sistema objediniti i da poznajete kako to funkcioniše. Da, upravo tako. 2 od 4 godine mi provedemo na različitim odjeljenjima. Dakle, moramo da upoznamo čitav zdravstveni sistem, sve oblasti kojima ćemo se baviti u svom samostalnom radu kasnije. Da, i onda ste već i obučeni da možete i da prepoznate ono što smo govorili, da možete da uspostavljate i da dajete, da prepoznate neke možda bolesti, da dajete tu neku početnu dijagnozu, da znate o čemu se radi. Da, to je naš posao, da prepoznamo, da dijagnostikujemo, adekvatno liječimo pacijenta i da kada stanje pacijenta pređe naše kompeticije i naše mogućnosti, njega uputimo odgovarajućim specijalisti na sekundarnom nivou. Doktore, jesmo li kazali sve što je važno da kažemo za emisiju, možda nešto što biste vi poručili s obzirom i na aktualnu epidemiološku situaciju, eto šta biste možda uputili vašim pacijentima, šta biste im savjetovali, postavili nešto što, jesmo li rekli sve što se tiče porodične medicine, porodičnog ljekara, mislim da smo sažali tu neku priču i... Pa o porodičnoj medicini bi mogli da pričamo danima, mislim nemoguće je to sažati u pola sata razgovora, eto trudili smo se da približimo slušalcima šta je to opis posla porodičnog ljekara. Ono što bih poručio pacijentima jeste da vjeruju svom izabranom ljekaru, da se javi izabranom ljekaru kada imaju bilo kakav problem i da će naravno naići na razumijevanje, na svu moguću pomoć. U aktualnoj epidemiološkoj situaciji, dakle, da ipak kontaktiraju vas telefonom. Apsolutno da. Imate li vremena za svakog i istrpljenja kad vas pozovu? Jeste li uvijek dostupni vašim pacijentima? Pa moramo da imamo vremena, apsolutno da, moramo da nađemo vremena. I kad vas pozovu telefonom uvijek se odazovete? Da, apsolutno da. Pacijenti bi trebali da, ukoliko imaju neke probleme, da ipak pozove telefonom, da bi se izbjegle sve te guže, eventualne miješanja pacijenata. Ali da, tu smo za svoje pacijente. Ako neki pacijent nije zadovoljan odnosom njegovog izabranog ljekara, može li on da promijeni ljekara, da izabere po svom nahođenju? Naravno da može, apsolutno da može, ukoliko nije zadovoljan, da izabere od kolega ostalih koji su slobodni, odnosno koji mogu biti izabrani, odnosno koji nemaju maksimalno broj pacijenata. A to je 2000. Je li procedura jednostavna? Pa samo jednostavna procedura, da se jave kod izvan doktora, da se prijavi, to je to. I da kaže ja želim da promijenim, da. Bez nekog objašnjenja dodatnog ili tako, da, i nećete insistirati ne. Na razlozima zbog kojih ne. To činim. Doktore, ja bih vas evo, pozdravila i zahvalila vam se, dakle, još jednom zaista što ste bili gost u emisiji. Znam da ste umorni, ali eto, prepoznali ste važnost i značaj da dođete i da malo približimo na ovu profesiju, ovo zvanje čime se vi bavite i da, dakle, približimo građanima da znaju da nije to samo izabrani ljekar, propisivanje terapije i upućivanje drugim specijalistima, već evo, kao što ste vi približili, dakle, sveobuhvatan neki proces i praćenje pacijenta od sve do porodice, dakle, do kompletne porodice i praćenje te njegove porodične anamneze. Hvala na pozivu, rado ću se odazvati svaki put. I hvala još jednom što ste mi dali priliku da pričam eto o porodičnoj medicini. Hvala još jednom, poštovani slušalci. Ja vas podsjećam da je gost u emisiji Tajne zdravlja bio dr. Admir Hasić, specijalizant porodične medicine. Emisiju tonski realizovao Milan Krežević, video i foto Vladimir Jelić, moje ime Tanja Dangović. Hvala vam na pažnji, ostanite dalje uz naš program.